realizaciju obnove i gradnje hramova Izvorske parohije arhijerejskog namjesništva u Pirotu, koja je nastala kao plod ideje lokalne zajednice u samim selima koja su unutar parohije i od strane ljudi koji su vodili proces obnove i gradnje hramova. Ja sam tu negde samo ulozi priređivača i sakupljača svog tog materijala koji je nastao tokom 2000-ih godina, u jedno zanimljivo vreme kada počinje svojevrsna renesansa duhovnog života, povratka ljudi u hramove, i u odnosu na to se negde javila i potreba da se ti hramovi obnove, da se dovedu u neko bolje stanje, i u sklopu toga, zahvaljujući pre svega pregalaštvu tadašnjih paroha oca Nebojše Vujića i tadašnjih predsednika opštine Pirot Vladana Vasića, dolazi do jedne sinergije koja na kraju kao rezultat ima obnovu hramova i čak izgradnju jednog potpuno novog hrama koji se nalazi u selu Poljska Ržana. Tako da cilj ove publikacije je upravo bilo ovaj čuvanje sećanja na te trenutke koji su onako zanimljivi jer se dešavaju posle skoro pola veka stagnacije u smislu duhovnog života i u smislu jednog perioda gde je zapravo crkva bila skrajnuta, i ovo je na neki način bio period kada se sve to vraća ponovo na scenu, pa smo smatrali da iz tog nekog razloga zaslužuje da bude sačuvano unutar korica publikacije i da bude i podstrek, eto, možda za poduhvate slične vrste koji će svakako uslediti.